Svi građani Srbije moraju da imaju zdravstveno osiguranje bez obzira na to da li im poslodavac uplaćuje doprinose ili ne. Ovo je predlog Ministarstva privrede koji bi trebalo da se razmatra u toku 2014. i 2015. godine. Osim toga, Ministarstvo predlaže i da se registruju sve offshore firme koje posluju u Srbiji, jer su one veliki problem za privredni sistem. Ministarstvo je odlučno da napravi oštre rezove. Pre svega, predviđena je bolja socijalna zaštita, tako da oni koji rade kod poslodavca koji ne uplaćuje doprinose, mogu da odahnu. Ako građani Srbije koji su nezaposleni i prijavljeni na birovu, mogu da dobiju zdravstveno osiguranje, ministarstvo ne vidi ni jedan razlog zašto bi zaposleni, kod kojih je poslodavac neodgovoran i ne uplaćuje doprinose, ne bi imali to zdravstveno osiguranje. Predlog je i da se trudničko bolovanje isplaćuje direktno iz fonda. Osim ovoga, ideja ministarstva je i da se registruju sve offshore kompanije. Imamo veliki problem u privredi i u bankarskom sistemu, veliki broj offshore kompanija je za koji se obično kriju naši građani. Jako je teško doći do krajnjeg vlasnika, velike manipulacije u toj oblasti koji direktno utiču na zdravlje kompletnog i bankarskog i privrednog sistema. Ipak sve ovo su tek predlozi koji će se razmatrati u naredne dve godine. Prvi zakoni koji će stići u Skupštinu su o privatizaciji i stečaju, čije se usvajanje očekuje do kraja januara. Oni će pre svega sprečiti zloupotrebe od strane direktora, kaže Radulović. Agencija za privatizaciju, ako utvrdi da neki direktor ne radi svoj posao kako treba, da bi došlo do promene, odluke mora da donese nadzorni odbor. Ko je postavio nadzorni odbor? Političke stranke. Stupanjem na snagu novog zakona o privatizaciji to se drastično menja. Problem i dalje ostaje zakon o radu. Ministarstvo je spremno da nastavi razgovore sa sindikatima, kaže Radulović, ali ističe da je ovakav zakonski predlog dovoljno dobar da bi se ostvario privredni rast i da je svaka stavka u interesu zaposlenih. Aleksandra Jeremić, Televizija Pink.